Ya melek Allah, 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 şükren lillah, zikren lillah. Ya Kerim Allah, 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 şükren lillah, zikren lillah. Ya medet Allah, deyan Allah, Allah, mernan Allah, Allah, kayyum Allah, Allah, settar Allah, Allah, deyan Allah, Allah. Danas će se dvojica naših mladih hafiza, Džavad Zendeli i Ahmed Alili, pridružiti milijunima onih koji nose časni naziv Ešraful Umme ili prvaci ummeta, a kojeg po islamskoj tradiciji nose i zavrijeđuju samo hafizi Kur'ana. Priznajem i vjerujem da ni njima nije bilo lahko sa mnom, zato tražim halala. Ako su mi šta zahatarili, ipak neka imaju na umu da me je obvezivala iđazet nama koju im danas predajem, iđazet nama prema kojoj su hafizi Džavad Zendeli i Ahmed Alili 30. u senedu u lancu do prvog hafiza Kur'ana Azimušan, Božijeg poslanika Muhammed alaih selam. Allahu ekber velillah. Allah čuva naše hafize. Amin. Ešhadu an la ilaha illa Allah. Ja sam Ahmed, Ahmed Alili. Moje ime na arapskom znači hvaljen i jedno je od poslanikovih imena. Po uzoru na Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selam i ja sam postao hafiz. Hafiz je onaj koji zna cijeli Kur'an na pamet. Hifz zapravo počinje od samog trenutka kada je Allah uzvišeni Bog počeo objavljivati Kur'an preko meleka, anđela, Džibrila, Gabriela, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I zapravo postoji ta tradicija da je poslanik, kada mu je melek Džibril donosio objavu, donosio kuranski tekst, povremeno išao pred njega da ponavlja i utvrđuje to što je naučio. Jel? I zapravo melek Džibril, anđeo Gabriel, je prvi hafiz Kur'ana. Poslanik Muhammed je nakon njega hafiz Kur'ana. I zbog toga to ima posebnu vrijednost. Muhammed a.s. od svojih drugova tražio je da se objavljivanje je trajalo 23 godine. Da ono što se objavljuje njemu i ono što recitira svojim drugovima, da se to uči na pamet i zahvaljujući tome, dakle, svi muslimani svijeta, bez obzira da li su šije, da li su sunniti ili sunnije, oni imaju jedan Kur'an i isto se uči, dakle, u cijelom muslimanskom svijetu od početka do kraja, bez ikakvih izmjena. Manja je odgovornost naučiti Kur'an na pamet. Važnije se ponašati po onome što Kur'an, dakle, propovijeda, da tako kažemo, što Kur'an zagovara, o vrijednostima, dakle, koje su sadržane u Kur'anu. To je važnije, mnogo važnije za svakog od nas. Svaki hafiz Kur'ana je kao zvijezda na nebu. On se tako oslikava, on tako po Božijem zakonu nama smrtnicima drugim izgleda. I zato je vrlo važno, i mi kad govorimo o tome, o zajednici, onda kažemo da zajednica ima Božji blagoslov i Božji bereket, jer imamo hafize koji čuvaju njegovu riječ. Moj put do stjecanja časne titule hafiza Kur'ana nije bio nimalo lak. Rođen sam u Zagrebu 1997. godine. Moj dom su Zagrebačka džamija i Islamski centar. Dijete sam imama i muallime, vjeroučiteljice. Ova priča nije samo priča o meni, već i o mom muhafizu, mom učitelju, mom babi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق. Znači, odlično je, samo rekli smo da medu munfasil, ako smo krenuli dvije dužine, onda mora cijelo. Znači, وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ إِلَى الرَّسُولِ يَا أَيُّهَا Mora sve isto biti. Igrom slučaja neki novinari su saznali da je tamo neko dijete u Folnegovićevom naselju u Boroviju, da ima 11 godina, da već uči Kur'an na pamet. I napravljena je jedna kratka reportaža o dječaku, čudu, koji govori, zamislite, arapski jezik od 5. godine. I kao zna dio Kur'ana na pamet. Sad zamislite kad to mediji objave i onda to počne se dijeliti po društvenim mrežama, on se u 11. godini suočio s činjenicom da je doista imao na sebi, imao jedan pritisak. Svi oni koji su to znali, a koji nisu poznavali suštinu pamćenja Kur'ana, znali su i nama prigovarati, ne trebate dijete maltretirati, to je pritisak, kako će dijete učiti, a da ne zna arapski jezik i slično. A opet s druge strane, svi oni koji su i željeli dobro i koji su možda manje željeli dobro, sve svoje susrete s Ahmedom su počinjali kako si, dokle si, hoćeš li to brzo završiti. Naravno, kao dobar đak, dobar učenik, krenuli smo ono što se kaže postepeno, po nekoliko redaka iz Kur'ana, pa pola stranice, pa onda stranica, pa onda se to ponavlja. Onda dođe Ramazan, kada se uči Kur'an najviše, onda bi on proučio nekoliko stranica. أطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع. Mislim da, kako je Ahmed jednom rekao u jednom intervju, kao učitelj blag, a kao roditelj strog. E sad, sad vjerovatno roditelj možda uvijek će tražiti više nego profesor ili učitelj. Svako od nas razumijevao kao prednost što ima učitelja u svojoj kući, što mu se može uvijek obratiti, ali to je i u stvari dovelo do toga da je Ahmed počesto mislio da nema ništa drugog doli hifsa i učenja Kur'ana. On nije znao i počesto nije mogao razlučiti gdje mu počinje slobodno vrijeme, a gdje mu je u stvari to vrijeme za učenje, za napredovanje u hifsu. Zato što je svaki ulazak oca u kuću doživljavao, evo ga, jesam li spremio, sad će me pitati. Evo, to su sad ti neki momenti gdje je u stvari možda imao tu otežavajuću okolnost što je stalno bio pod prismotrom, stalno bio pod budnim okom i pažnjom svog muhafiza. Zjenico očna moj Resule, nurom obasjavaš svjetove. Jedan sam kandil tvoje vjere, što si ja za te Muhammede. Ja ajni, što si ja za te Muhammede. Za učenje Kur'ana nisu važne godine. Da nikada nije kasno krenuti, najbolji je primjer moj prijatelj Amir iz Zagrebačke škole Kur'ana, koji je nešto malo stariji od mene. E, vidiš, moj Hafize, ova slika pokazuje da smo ti i ja ista generacija. Volio bi, jel? Samo nije mi jasno što su cure tebe više ispikale. Onda su i tebe. Nego mene. Ne znam ko je tebe onda ispiku. Igrala se djeca, ja mislim. To su bili bezbrižni dani, jel da? To je 2009. kad sam ja naučio prve harfove. I koliko si do sad naučio Kur'ana na pamet? Do sad sam kod tvog babe Hafiza prešao malo više od pola na pamet. Stigneš. Znači, volja može sve. Uz stariju sestru Aminu imam i dvojicu mlađe braće Alija i Kerima. Oni se više vole družiti s loptom nego s Kur'anom. Za mlađeg brata još uvijek postoji nada da krene babinim i mojim stopama, ali nada je svakim danom manja, a želja za igrom veća. Što se tiče ova dvoje djece iza njega, vjerovatno svjesni su bili težine ovoga poziva i oni ne pokazuju
to zanimanje. Dakle, Ali je upisao 16. gimnaziju. Pogotovo najmlađi, dakle Kerim, koji ima sada 9 godina, ponekad ga pitam, jako je dosta nadaren i za ovakvu vrstu, ali uopće neće da čuje. Jednostavno kaže, ne, ja neću krenuti tim putem kao što je Ahmed. Babo mi je uvijek govorio kako je njemu bilo mnogo teže učiti Kur'an nego meni danas. Bila su to drugačija vremena, a i država je bila druga. On se rodio i odrastao u Makedoniji, tada komunističkoj Jugoslaviji, gdje je 70. godina bilo zabranjeno podučavati Kur'anu i vjeri. Ali stara čaršija i onda i danas odiše istim onim orientalnim duhom koji povezuje sve čaršije na Balkanu. Makedonija je danas država dvaju identiteta, makedonskog i albanskog, pravoslavnog i muslimanskog. Ben yoruldum hayal, gelme üstüne. Diz çöktüm sevdanın. Moj babo je odrastao u Lipkovu, albanskom selu nadomak grada Kumanova, koje je uvijek bilo prepoznatljivo po velikom broju hafiza. A koliko je Lipkovo plodno mjesto za učenje Kur'ana, toliko je plodno i za uzgoj paprika i lubenica. To morate sami probati. Evo, Ahmed je tu sam rođen. U ovoj kući, dakle, prije 53 godine. Sjećam se vrlo dobro momanku mali, kad sam bio mali, 6-7 godina. Ovdje je bila drugačije to, naravno, bilo u to vrijeme, ali bilo je ugodno učiti. Kad bi se nekad umorio, onda bi se otišao gore na čardak. I, naravno, odavde moj muhafiz je, koliko je, 200-300 metara. To je bila moja sreća što moj učitelj, dakle, blizu je živio, iako je bio slijep. Ali eto, u to vrijeme, kako je bilo zabranjeno kod nas vjeronauk, ni u džami, nije bilo u našoj opštini ovdje, cijelo Kumano, onda smo zapravo krijući učili kod mog muhafiza. Kući bi išli, znači, uzeo bi mushaf pod rukom, on sakrio, i otišli, sjećam se, zimi bi nosili po jedno nekoliko komada drva i time bi se grijali, jel? Tako nisu bile, ni moj muhafiz nije bilo dobrog imovinskog stanja. Ova ulica ima poseban značaj iz mog djetinjstva. Možda najviše treme sam imao kada bi prolazio ovom ulicom do mog učitelja, muhafiza. I jednog dana, prije nego što sam ušao u kući, naišla je policija, neko je prijavio da učimo kod njega tajno. I jednostavno su nas pokupili, ja sam tada imao 7-8 godina i mog muhafiza, mog učitelja, on je bio osuđen na 6 mjeseci zatvora, no nakon mjesec dana su ga morali pustiti jer je bio slijep. I onda su ga pustili, ali on opet je nastavio taj pravac, nikad nije stao i preko njega su završili oko 45 učenika ili hafiza koji su u toku njegovog života. Ështër tet se Macedonija ka qen, vatra dhe qendra e numri të madh të hafizlerve, dhe ka qenë vend që e ka furnizuar Bosna dhe Hercegovinën, pastaj Malin e Zi, Sandžakun, e kështu me radhë, Kosovën dhe vende tjera po bile para luftës së dytë botërore nga Maqedonia edhe në Shqipëri, në Tiranë, edhe qytetet e Shqipërisë kanë shkuar hafizler prej Maqedonie dhe kanë lexuar Kur'anin famlar. Kakav je babo bio kod djete, ja ga ne pamtim. Edhe shpesh her si fmi, baba më thoshte për cjelese, a shkojte hoxha?
A shkoj te Muafizi, apo shkoj, a shkoj futbal me luj. Edhe unë e këshirësha. Në të një arunë edhe, edhe motra për parane, edhe aja ka pas në për tjeri. Kevseri, sot, nuk ashtë në Zvicër. Kevseri, që ashtë në Zvicër, po. Edhe aja, shpesh herë. Në të një herë, ka, ka një loj qeter gazoza, i thëshim. Edhe atë... Klikep, klikep. Edhe të një herë atë që e shirësha, shpesh herë. Edhe peshke kur gazon. A më i shkoj ke përdora e loja shumë. Edhe peshke kur gazon. Po, e, edhe peshke ndo njëherë, kur zinte, i dike në shpje dhe na i pastrojshmi ato krejt i ndreqshmi, edhe ti ke pastroj një mirë mësijes asë një kocë mërenda. Mirë. Që po të zëbidja dhe shajnë? Në shajnë e ka pas mirak. Njerë këshin pasiv në ditin katë, me lujtë sharë, edhe babaja mi kish pas një, kur i ka patu lujtë sharë, këto për gjohme, pinë ditin kartë këshim pas këtësi me këshim me dhe. Si për shembol, na ina morë me bujësi, me fushë. Edhe baba em, edhe në una këshim me rakë shumë ma fëzlëkin. Si në patu në ka fëz, mësu si këti, a fëz rëfiki, si më staqes këta a fëz, unë e mo qërën. Si marë, peqë i të fëz azizi nuk e lëmë. Të në baba em, ti e paton që moti në fush kish ka lip, vesh mo dënë jarë kur dënë buk me nëjtë prunë adet, a kësho me nëjtë në shati për zonë me punu gjithë ditën, jo, ti veç ki me krija për zlëki. Shtive, ato ishin si plesh, baba edhe nona, të ishin naj bojmë punt, edhe na vlezet edhe motet, ma si po shkon për a për zlëki, edhe na për ndimojmë që ta krije veç a për zlëkin, na punë të këti dhe t'i zamencujme dhe t'i kri. Edhe ishte, ku e thaj e motra, ishte i vogël, ku shkëke të gjamija me thire zoni, mu më thike, ajde për cëllën dheri të gjamija. Kënë gjash vetë, pinë gjash vetë, thirke e ka thire zoni. E si do mos pia tere... E zonin e jacis, ha? Po, kur ishte ditën, s'ka pas problem, veç e një jacis kur dilke. Vjetu të tëtë këse nëta ishte pak temë. Arsimtarve javën bajke detirët këtë me 5, 6, 5, kështë gavim arsimtarin, klasë, matematikë. Ato këshin dëshirë edhe mësë pjehu pjehu edhe njënë në temë mësë pjehu. Po, janë ishin zorin se në ashtë të spotit. Këshirë ato arsimtarve gjithë arsëshin këta pjeqoni poshtë se pëshën të efës lëkin me mësu. Se këja është dishka për në dutë në tarmën, ma nartë me shku. يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك هذا ديته krene ovim putem, onda nisu tu samo roditelji uključeni ili onaj pedagoški trokut, učitelj, dijete i ne znam, roditelj. U ovom slučaju, dakle, svi su uključeni. Jer vi znate, ako su obitelji su kod nas obično petero, šestero, sedmero djeca, a nije bilo kao danas velike kuće. Dakle, cijela obitelj trpi, da tako kažem, žrtvuje se zbog toga. Djeca dolaze tu, ali... To je sad do njih koliko će oni to poslije nas održavati te rodbinske veze, ali jeste jedna od obaveza u islamu pa i u drugim religijama održavanje rodbinske veze. Naše putovanje vodi nas u Sarajevo, grad za koji smo neraskidivo vezani moj babo i ja. U ovom gradu je moj otac upoznao moju majku. Oboje su ovdje završili medresu, srednju školu, a svo troje smo u Sarajevu završili fakultet islamskih nauka. I babo i ja smo ovdje položili hafizski ispit. Učio bi po 60 stranica dnevno. Jednostavno učenici u medresi nisu vjerovali da jednostavno može doći neko dijete da zna Kur'an na pamet. Pa bi oni dolazili, ja jednostavno dolazili bi ovi maturanti. Čuj, došao jedan mali hafiz, kažu da. Onda bi oni otvorili Kur'an, pitali.
postavili pitanje, samo čita malo i onda ja nastavim. I onda se on vrati, govori drugome, to ja jednostavno sam pitao sebe zašto me ispituju. Jednostavno, oni nisu mogli vjerovati da može tako mlad znati Kur'an na pamet. Teški ovi ispiti, Boga mi, meni se čini da je meni teže nek tebi kad si ti bio student. Čuj, tebi teže. Pa ja kad sjetim samo moj dolazak iz Makedonije, kad bi putovali preko Beograda vozom, koliko je bilo teško. Znalo biti nekad i guže, no prije toga... Pa to ona kad... stara priča da si stojeći došao iz Makedonije. Jes. Ispit hafizski na komisiji koju organizuje Rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini je specifičan po tome što se polaže u kompletu i to u određenom broju dana. Dok, na primjer, u nekim drugim tradicijama u arapskom svijetu ili u, na primjer, u Turskoj imamo slučaj da se hafizi ispituju na način da se hafiza pita da prouči određeni ajet iz ove sure, pa određeni ajet iz ove sure, dakle da bi se provjerilo koliko on poznaje Kur'an. Ili da se prouči kompletna hatma, dakle kompletan kuranski tekst, ali u nekom dužem periodu koji može biti od godinu dana ili pola godine i tako dalje. Dakle, specifičnost ovoga ispita u Bosni i Hercegovini jeste da on maksimalno 15 dana, minimalno po dva džuza Kur'ana, po dva dijela Kur'ana časnog koji se sastoje od po 20 stranica. Naravno, ima hafiza koji su spremni da to urade u jednom danu. Mi smo prije par godina imali jednu djevojku koja je proučila Kur'an, možda malo nevjerovatno izgleda, 600 stranica za 7,5 sati. Mi smo ovdje u Sarajevu, u džamiji na baš čaršiji jednoj, imali jednog hafiza koji nije znao ni jednog slova, ni jednog harfa iz arapskog pisma, ali je bio hafiz jer je slušajući učenje Kur'ana naučio cijeli Kur'an na pamet. Ahmed je moj student i mi dugo godina poznajemo Ahmeda kao vrsnog učača, recitatora Kur'ana časnog. Naravno, svi uživamo u njegovom prelijepom glasu, ali ja bih posebno želio naglasiti ono što mi nazivamo stručno teđvid, a to je pravilno izgovaranje kuranskih glasova. U tome je Ahmed stvarno vrh. الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها pred kraj sami digao sam glavu gdje moja majka sjedila, pogledao sam je i njoj su oči bile pune suza i to je na mene momentalno djelovalo tako da jedva sam se spregnuo suze, nekako sam se suzdržao. Naravno, za sve nas je ovo radostan trenutak, pogotovo za roditelje našeg Ahmeda, tako da ću ja posebno čestitati babi našeg Ahmeda, Kurra Hafizu, Azizu Aliliju, njegovoj majci Lamiji, bratu Aliju i sestri Amini. Ako sam dobro pogledao. I Kerimu. Mi u Ahmedu vidimo sada jednog izraslog, sazrelog kariju Kur'ana, koji će inšallah naslijediti svoga babu, Kurra Hafiza, Aziza Aliliju. Mi znamo da će to biti malo teže, pošto je naš hafiz karija svjetskog glasa, svjetskog kalibra, tako da će trebati još malo truda i rada da bi se dostigao taj nivo, ali nije nedostižno. Inšallah, očekujemo to od tebe. Uz ovu dvoranu, uz ovaj amfiteatar će me uvijek vezati najljepši osjećaj i najljepša sjećanja. U islamu postoji institucija kurbana ili prinošenja žrtve u nekim i momentima kada su, evo, možda polaganje nekih ispita, kada je rođenje djece i slično. I moj otac je inzistirao da na dan početka polaganja Ahmedovog hifza se prinese žrtva, taj kurban. I Ahmed je
Mislim, što bi svaki možda mladić poželio kada skine tako jednu veliku obavezu sa sebe, da poželi otići na Baščaršiju, družiti se s prijateljima. Ja nisam čak ni razmišljala da će on odmah doći kad završi onaj dan gore. On je došao, on je toliko plakao, zagrlio me i rekao, mama, ja ne znam kako sam učio te posljednje sure, ali sam osjetio kao da me onaj kurban nosi i da mi je to dalo tu snagu koja mi je bila tako prijeko potrebna. I ja sam u momentima kada je on završavao, kada je učio suru Nas, se prisjetila tog njegovog, tih njegovih emocija i nisam mogla kao majka ne pustiti suzu. I tu smo nas dvoje valjda osjetili da je upravo to i evo, jednako tako oboje zaplakali. Na Baščaršiji, ali i šire, svi znaju za Hafiza Aziza. Sjećaju ga se kao mladog Hafiza i učača na ramazanskim ukabelama, a kasnije i kao imama Gazi Husrev Begove džamije. Assalamu alaikum. Alaikum selam, dobrodošli. Kako si, dobro, Hafiz? Assalamu alaikum, Hafiz. Alhamdulillah, ti. Dobro, i Allah mubareć ila čuo sam da je bilo, mubareć. Gde vi recite, kakav je bio kad je bio ovako u mojih godina? Ja ga pamtim kad i je mlađeg. Mlađeg. I ovaj, pamtim kad je davao ezan. Mi smo ostavljali sav posao i išli smo da ga slušamo. Mm-hmm. Pratili smo ga na mukabele i mi smo ga nazvali Hafiz Bulbul. A Bulbul je ptica koja najbolje ima mekam. Slavu. Kao slavu, jesu. Yes. Tako da, ovaj, kod nas se kažu, djeca su ogledala roditelja. Mene ništa ne čudi, a zahvaljujem Allahu Dželešanu kad te uputio na pravi put i kad te je podario, jer Hafizi su odabrani ljudi. To je spas za ovaj turbulentni svijet. I nek ti Allah dadne puno zdravlja, rahatluka i da to svoje znanje preneseš, ako Bog da, inšala, i nam mlađe. Amin, mađe. Ako Bog. Živi i zdravlja. I nama zdravi živa. Amin, amin, ja rabi, amin. Kako inače, dobro sve? Elhamdulillah, Allahu šučur, dobre. Ljudi hoće nešto brzo, ali ne može bez Allahove odredbe. Yes, yes, šta zaslužimo, to i dobijemo. Sve svoje planove babo je krajem 80. i početkom 90. godina vezivao uz Sarajevo. Upoznao je tad moju majku i život je doslovno za njega tad bio kao pjesma. Ali pjesmu će ubrzo zamijeniti granate. Morao je uzeti pušku u ruke i braniti Sarajevo. Ja znam kada bi dolazili iz Hrvatske vojnici koji su se prijatelji koji su odslužili, mi bi ih pitali je li to zaista, je li to pravim mecima, je li to počeo rat, dakle nekoliko mjeseci prije toga. Ali jednostavno uvijek smo mislili da ovdje je teško zbog etničkih pripadnosti, pomiješanosti u Bosni i Hercegovini, da možda do toga neće doći, ali jednostavno kada je počelo, vrlo je teško bilo. I ono što se tražilo, što je bilo, dakle, obaveza svakog onoga koji je bio sposoban da se jednostavno na raspolaganju, pogotovo u onim prvim danima kada je bilo najteže, kada je počelo bombardovanje, jer u Kur'anu stoji nema većeg nasilnika od onoga koji ruši bogomolje. A ovdje u Sarajevu, pa onda slušali smo vijesti da u drugim gradovima do temelja su bili porušeni neke džamije koje su bili 500 godina starije, tako da sam bio uvjeren u to da smo na pravoj strani. Ono čime se mi ponosimo ovdje jeste, imali smo priliku, ali nismo vraćali istom mjerom. Nismo rušili crkve, nismo ubijali civile, nismo silovali žene, nismo ubijali djecu. Mislim da je i tvoja zasluga u tome kao nekoga koje tim da. Kur'anskim kazivanjem ohrabrivao. Sjećam se dobro, dobro, u tim trenucima nisam samo ja bio, nego nas je bilo još trojicu Hafiza.
I uvijek smo govorili o tom koliko god da je teško, ne smijemo biti, moramo biti drugačiji, ako, pa to je zapravo i rahmetli predsjednik je govorio, moramo biti, ako hoćemo pobijediti, moramo biti drugačiji od onih koji čine zločin. Mislim da ovaj grad, naravno da je i sad je on multietnički, ali nije onako kakav je bio. Jer uvjeren sam da znam, dakle, gdje god su gradovi multietnički, onda čini mi se da tu ima neko blagostanje, neki blagoslov i jednostavno dolazi do tog natjecanja ili takmičenja u dobru. Ono da budemo uvijek, da budemo bolji od drugog. I otuda sam uvjeren da možda i najveći glazbenici, čini mi se da u bivšoj državi su bili iz ovoga grada. Ta, vjerovatno je to doprinijelo ta mješavina viših etniciteta, rekao bi. No. Jednostavno, u tom smislu mislim da grad Sarajevo nije kakav je bio, mada je do dana današnjeg sačuvao taj duh, ali naravno, mijenjaju se ljudi, dosta porodica izgubila svoje najdraže i to više ne može biti onako kako je bilo prije. Zahvaljujući svim braniteljima, ali prije svega mnogim šehidima koji su dali svoj život za Bosnu i Hercegovinu, ja sam mogao uživati u studentskom životu u Sarajevu, gdje me je dočekala moja starija sestra koja je studirala farmaciju. Ti znaš da je teologija, ko teologija, teži fakultet od farmacije i to ne treba kriti. Samo se ti smiji. Sjećaš se kad si došao? Kažeš, što učiš? Ako ma za jedan ispit, kažeš, kad imaš ispit, za mjesec dana. Ti kažeš, ma daj, Amina, kako to sad počinješ učit? Ti mene kad pitaš kad ti je ispit za koji učim, sutra. Znaš šta je meni najdraže, kad ti ja zapjevamo zajedno, to jest izučimo neku ilahiju zajedno. Možeš. Šta bi sunce bez svjetlosti, nebo bez azura, šta bi moja duša Bože bez tvojega nura. Ptica leti u visine, svijet se smiješi maju. Učenje ilahija i kasida je nešto što spaja cijelu moju obitelj. Babo je do 90. već postao veoma prepoznatljiv u tom glazbenom žanru. Ilahije su pobožne pjesme u slavu Boga. A kaside su pjesme koje se pišu u istoj formi, ali u slavu Božjih vjerovjesnika, prije svega vjerovjesnika Muhameda, ali i Salatu Veselam, ili drugi. Isi, recimo, njegove majke Marijeme. Snimili smo prve audio kasete 83. 84. godine i onda kasnije ćemo snimiti tri Hafiza i tada vrlo dobro poznata Zetra 90. godine. To je bilo 17.000 slušatelja i zbog velikog interesovanja bila i subota i nedjelja. Znači dva puta po 17.000, 34.000. Ta suradnja kasnije će se proširiti. Dakle, počeo od Jusufa Islama ili bivšeg Ke Stevensa, koji je prihvatio Islam i koji se bavio s tim. I onda ćemo poslije rata, 97. godine, imati Skenderiju sa njim, zajedno s prvi put sa Sarajevskom filharmonijom. A ja ću prije toga u Maroku biti sa njima, dakle sa Sarajevskom filharmonijom, i ta suradnja sa filharmonijama u Daytonu, kasnije će biti sa Bečkom filharmonijom i prije nekoliko godina i sa Zagrebačkom filharmonijom, kada smo organizirali u Lisinskom bajramski koncert, kako bismo mogli ovo pomoći. Sav prihod je išao za bolnicu Sveti Duh. Danas moj otac najviše surađuje s poznatim bosansko-hercegovačkim glazbenikom iz Sarajeva, Arminom Muzaferijom.
Vidim tamo na našem spotu na YouTube komentare na drugom jeziku i ljudi komentaršu iz Indonezije, iz Britanije, Amerike, Argentine. Neki ljudi čak i ne razumiju uopšte tekst taj, ali osjećaj što govori da u stvari ta muzika se i radi prvenstveno da se sluša srcem, a ne uhom. Tako da je, probili smo led, ali bit će to ako bude još koncerata i dešavanja. Dakle, predstoji nam i na engleskom. Pa to bi trebalo. Evo, ja mogu raditi na engleskom, a ti možeš na arapskom, pa možemo iskombinovati. Ja što bi pomoć na engleskom, ti meni na arapskom onda. Ej, Arabi, ti si svjetlo svjetlosti, a tvoj Resul sunce, mimber vječnosti. Mi ovdje u Bosni za njim hodimo, iz noći na Saba s njime brodimo. Nakon bitke na Huneinu zarobiše... I ja sam zajedno s Babom, ali i samostalno, nastupao ne samo u Bosni i Hrvatskoj, već i po džamijama, islamskim centrima i dvoranama u cijelome svijetu. Svaki hajde sa Ahmedom, pravi ašik uvijek znate, on je naše šerebe s medom, hvala Rabu što ga dade, on je naše... Jedno od najljepših iskustava bilo mi je sudjelovanje na svjetskom natjecanju u učenju ilahija u Ujedinjenim Arabskim Emiratima. Lijepo pjevam i učim Kur'an. Valjda je genetika. Neki kažu isti babo, drugi da više zvučim kao mama. Ipak, najdraže mi je zapjevati sa svojim jaranima iz Sarajeva. Lijepo je imat svoju aliju, malu ali ipak dragu, i majku na kućnom pragu da te dočeka. Lijepo je doći u svoju čašiju, ko pobjednik se vratiti, s ljudima znati kavu popiti i bol i radost podijeliti. Ne možeš sam umrijeti. Zagreb je ipak grad koji najviše povezuje mene i moga babu. To je moj rodni grad. Grad kojeg smatram svojim, našim domom. Tu su se moji roditelji zaručili i vjenčali. Eh, kakva li je to priča? Babo je 1993. godine izašao iz Sarajeva kako bi predstavljao Bosnu i Hercegovinu na natjecanju učača Kur'ana u Maleziji. Po povratku nije se više mogao vratiti u Sarajevo, već je ostao u Zagrebu gdje je postao imam u zagrebačkoj džamiji. Moju majku nije vidio skoro 2 godine, sve dok ona nije iz Sarajeva otišla na isto to natjecanje u Maleziju sa svojim babom. Iz Malezije avion je stigao u Zagreb, a majku je moj otac dočekao na aerodromu. Nije bilo vremena za gubljenje. Babo kaže, nisam joj mogao dopustiti da se opet razdvojimo. I upravo taj boravak od dan dva ovdje je bila prilika suprugu da vrati stvari na početak, da se približi. I ono što je možda olakšavajuća okolnost, da je majka bila u Austriji, njegova, i sjećam se da je jako veliki snijeg padao, to je bio siječanj. On je u jednoj noći otišao do Linca, u stvari u par sati, tražio je dozvolu ili izun od majke da on to napravi na svoju ruku i dobio je blagoslov od majke. Onda smo sutradan tražili dozvolu od mog oca i tako je ta priča počela. Najviše je bila ljuta moja nana iz Sarajeva. U jednom momentu smo uspjeli dobiti vezu sa Sarajevom i javio joj se otac i samo je rekao, ona kaže, pa gdje ste, jeste li blizu? On je rekao, pa mi smo još u Zagrebu, Lamija se udala. I onda je slušalicu uzeo suprug i rekao, mama,
Eto, oprosti, mislim, to je doista, evo, tako jedna okolnost koju mama često spominje i kaže, zato ti moram malo nečim težim vratiti za taj udarac koji ste mi priuštili. Evo. A ovdje dobro se prisjetiti, zaboravili smo ko su nam bili kumovi na vjenčanju. Bili su prvi koji su naišli. Dobro. Dobro, nisu baš prvi koji su naišli. Koliko vas sam ja poznavao. Dok gledaju slike nekih prošlih vremena, mama najviše voli zezati babu. Omiljena je tema, njegova briga za zdravlje. E, da, ovog se sjećam posebno. Prvi izlet na Učku s omladinom iz Rijeke i profesorima. Još uvijek si sačuvao prehlade. Svi su na Učkoj normalno igrali nogomet, a on s peškirom na glavi. Da se ne nahlaši. Bolje spriječiti nego liječiti. Babo kao jedini hafiz tad u zagrebačkoj džamiji pokreće ponovo natjecanje učača Kur'ana u Zagrebu. Trebalo je osmisliti ili obnoviti ono što je bilo prije jugoslovensko takmičenje učača Kur'ana. I od mene se očekivalo da zbog iskustva koje sam već predstavljao i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu na raznim svjetskim natjecanjima od Kaira, Teherana, Kuala Lumpura, Istanbula i tako dalje, iz Mekke. I očekivalo se da se to digne na jedan viši nivo. I onda 95. odmah smo pokrenuli to takmičenje i kasnije će biti europsko takmičenje, a zadnjih desetak godina ona će biti međunarodno u katalogu međunarodnih natjecanja učača Kur'ana. I mi smo sretni da smo jedina neislamska zemlja u svijetu danas koja organizira takvu vrstu natjecanja. Ali četvrta smo u svijetu po starini našeg natjecanja. Tako da je to jedna za nas blagodat. Iako da se razumijemo, natjecanje je utemeljeno prije imene i njega. Prvo natjecanje održano je 1988. godine, na kome je on također sudjelovao kao natjecatelj i čak i osvojio prvo mjesto. Babo je na međunarodnim natjecanjima učača Kur'ana dobio niz priznanja i nagrada. I ja sam se natjecao više puta i predstavljao Hrvatsku, ali za sada ne tako uspješno kao on. Ja vrlo dobro se sjećam kada sam 2008. godine proglašavaju se pet pobjednika. Peto mjesto je Brunei Darussalam i četvrto kada su izgovorili da je to Hrvatska, cijela dvorana osjetilo se to kao jedno iznenađenje. I predsjednik komisije, ocjenjivačke komisije u Kuala Lumpuru, vraćali smo se zajedno avionom, kada mi je video putovnicu, kaže, ja znam da ste vi dobri u nogometu, ali nisam znao da ste u učenju Kur'ana. Za moju obitelj, Kur'an je vodič za život. Mnogi uspoređuju Bibliju i Kur'an, ali postoji bitna razlika. Analogija između kršćanstva i islama u tom pogledu treba postaviti na sljedeći način. Ono što je Isus Krist u kršćanstvu, to je Kur'an u islamu. Povlači se analogija između Marije i Muhammeda, alejhiselam, koji je samo nositelj te Božje riječi. U kršćanstvu je Isus Krist Božja riječ, u islamu je Kur'an Božja riječ. I otuda, dakle, prvo iz tih teoloških premisa, temelja, proizilazi to veliko poštovanje muslimana prema Kur'anu. Kao i svakog iskrenog vjernika, smeta mi kad netko islam uspoređuje s terorizmom i nasiljem. Postoje muslimani, kao i pripadnici drugih vjera koji govore jezikom nasilja i oružja. Ali jesu li to pravi muslimani? Šta nam sveta knjiga kaže o tome? Vi dobro znate, svaka se ideja može zloupotrijebiti. To je, dakle, bilo da islam, judaizam, kršćanstvo, dakle, budizam, sve se može zloupotrijebiti. Ali postoje autentični ljudi, dakle, ljudi koji su veliki humanisti, da tako kažem, oni koji nose tu ideju. Uvijek je bilo i važno pravilo, ne gledaj što ljudi pričaju, nego kako se ponašaju. To je osnov vjere. Dakle, osnov vjere je moral. Je li čovjek ima moralno ponašanje, dakle, ili zloupotrebljava svoje znanje. Svako se znanje zloupotrebiti može. Islam i urdron tijemi larg tkećes.
larg terrorit dhe larg çdo gjë që dëmton natyrën njerëzore. Kurani thret në dy gjëra themelore. E para është besohet dhe të adhurohet Zoti, dhe e dyta është sa më shumë të ketë mundësi njeriu të kontribuoj edhe të ndihmoj të tjerë. Ima jedna izreka u Kur'anu, vjernici, zašto govorite ono što ne radite? Lime te kulune, ma le te falu. Zapravo to licemjerstvo je, po Kur'anu je, veći je grijeh od samog nevjerstva. I zato se za licemjere se kaže da će biti u dnu pakla. Sama riječ iman u islamu, iman, vjerovanje zapravo to bi se moglo reći vjerovanje i na neki način sigurnost. A ona osoba koja vjeruje je mu'min. Mu'min, vjernik, ili muslim, musliman mi kažemo. I ta osoba koja živi u miru s Bogom, on širi tu smirenost, tu sigurnost i ljudi oko njega su sigurni. Ne može se biti mu'minom, a da ljudi oko vas nisu sigurni. Onda nije nešto sa vama, nešto nije sa vama u redu. Kada narastu, ptići odlete iz gnijezda. Mislim da sam ja dovoljno narastao da pronađem svoj put. Iako su mama i babo možda željeli da se ja vratim u Zagreb, odlučio sam drugačije. Kako bi se u Bosni reklo, zapad je zapad. Umjesto uživanja u komforu Zagreba, odlučio sam potražiti svoje izazove u Ljubljani, u prekrasnoj novootvorenoj džamiji i islamskom kulturnom centru, ali ni tamo ne mogu, a da ne spomenu Hafiza Aziza Alilija. Drago mi je da si među nama iz nekoliko razloga. Jedan od glavnih razloga jeste što potječeš iz porodice koja je meni veoma draga. Naime, s tvojim ocem Hafizom Azizom susreo sam se davne 1994. godine. Ti se nisi bio ni rodio, vjerojatno tada. Kada sam upisao zagrebačku medresu dr. Ahmed Smajlović u Zagrebu, mnogo sam od njega naučio. Znam da je bio veoma strog na tom predmetu. Jedne prilike sam ga kasnije pitao zašto je bio tako strog. Onda mi je rekao, pa zbog toga što je to Božja riječ. I zato što ja ne mogu pustiti nikoga da prođe kroz to obrazovanje, a da u stvari ne nauči to što treba da nauči. Jer... Ako neko zna koliko je strogo na to, ja mislim najbolje znam. Ti si rođeni Zagrebčanin. I ja mislim da ti neće biti problem da se uključiš u slovensko društvo. Slično je to otprilike. To su dva evropska grada koja su u Evropskoj uniji i nije to ni daleko. Mi smo susjedi na kraju krajeva. Kao imam u Ljubljanskoj džamiji, bavim se pretežno vjeronaukom i omladinom. Valjda je to zbog godina. Kao da pričam sa mojom mlađom braćom. Nažalost, za sad zbog COVID-a nastava ide online. Pripadam mlađoj generaciji, pa se prilično dobro snalazim. Esselamu alaikum. Čujemo li se? Hajte, molim vas, upalite kamere da i ja vas vidim, da mi ne spavate na satu. Danas ćemo raditi nešto malo drugačije, budući da nam se približava mjesec Ramazan. Malo ćemo razgovarati i ja ću vas pitati šta vama predstavlja Ramazan. Naravno, mi se svi radujemo Ramazanu, ali me zanima kako vi doživljavate Ramazan i naravno je postite li? Ljubljana je lijep grad. Samo se još moram naviknuti na jezik i mentalitet, ali bit će zelo dobro. U ovom gradu živi oko 50.000 muslimana, pretežno Bošnjaka, tako da će prilagodba ići brže nego sam mislio. Prešern, Tromostovlje, život na rijeci, sve me to podsjeća na Miljacku i Sarajevo. Fali samo baščaršija, obitelj u Zagrebu, mamine i nanine baklave,
učenje Kur'ana s babom, ali život je lijep, jer kako Kur'an kaže, onome ko čini dobro, bio muškarac ili žena, a vjernik je, mi ćemo dati da proživi lijep život i doista ćemo ih nagraditi boljom nagradom nego što su zaslužili.